Dobar dan još jednom. Nastavljamo današnju konferenciju rezimeom, odnosno pregledom tekuće godine. 2020. godina će biti upamćena globalno kao jedna od najizazovnijih u skorašnjoj istoriji. Što se tiče pandemije COVID-19 i civilnog društva, ona je, nažalost, dodatno ubrzala i ukazala na već postojeće negativne globalne trendove, a koji se tiču sužavanja i limitiranja građanskih i demokratskih prava i sloboda, ekonomskih politika koje često nisu inkluzivne i nedostatka konstruktivne saradnje između vladinog i nevladinog sektora. U Srbiji, prema mnogim međunarodnim indeksima i izveštajima, je u 2019. i 2020. godini zabeleženo pogoršanje podsticajnog okruženja za civilno društvo, i to posebno u oblastima koje se odnose na zakonodavni okvir, javno zagovaranje i imidž organizacija civilnog društva u javnosti. Uključivanje organizacije civilnog društva u procese donošenja odluka i kreiranje politika je sporadično, a neke organizacije i njihovi članovi su čak bili mete tabloida i ekstremnih grupa. I pored toga, tokom COVID-19 pandemije, civilno društvo u Srbiji je dalo značajan doprinos u pružanju podrške građanima, mobilisanjem humanitarne pomoći, zagovaranjem za poštovanje ljudskih prava i transparentnosti rada državnih institucija, kao i saradnje sa privatnim sektorom. Od šivenja zaštitnih maski, dostave lekova i namirnica, psihosocijalne podrške ranjivim grupama, kao i mobilizacije finansijskih i nefinansijskih sredstava, civilno društvo se odazvalo pozivu da se uključi u borbu protiv pandemije koja nam je svima promenila život. Ovo nije bilo ni malo lako, jer organizacije civilnog društva, pogotovo tokom početka pandemije, nisu bile prepoznate kao relevantni učesnici u pružanju podrške građanima, te su se mnoge organizacije susrele sa nemogućnošću dobijanja dozvola za rad i kretanje tokom policijskog časa, što je imalo negativne efekte na građane iz osetljivih grupa koji su korisnici tih usluga. Sa druge strane, napori organizacija koje povezuju civilno društvo i privatni sektor, koji su doprineli mobilizaciji preko 23 miliona dolara različitih vrsta donacija, su donekle bili prepoznati od strane države time što je odobreno oročeno ukidanje poreza na dodatu vrednost na donacije upućene državnim institucijama, prvenstveno medicinskim, a koje su direktno povezane sa potrebama stvorenim pandemijom. Ovo ukazuje da saradnja između organa vlasti i civilnog društva tokom pandemije COVID-19, koja i dalje traje, do sada nije imala jedan sistemski pristup, te da stvarni potencijal saradnje oba sektora za sada nije iskorišćen. Oktobar je u Srbiji obeležen formiranjem nove vlade. U okviru novoformirane vlade osnovano je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Mandat ministarstva je pokretanje dijaloga sa civilnim društvom o pitanjima od zajedničkog interesa, dalji razvoj i primjena strateških dokumenata za stvaranje podsticajnog okruženja za razvoj civilnog društva i dalje unapređenje saradnje između organa javne vlasti, civilnog društva i privatnog sektora. U ovim okolnostima nam se ponovo ukazuje prilika da iniciramo dijalog, osvrnemo se na postojeće okruženje i prakse za uključivanje civilnog društva u procese donošenja odluka i razvoj zajednica i identifikujemo pravce daljeg delovanja kada je reč o saradnji organizacija civilnog društva i organa javne vlasti. O tome ćemo danas čuti od naših panelista koji će nam kroz diskusiju pomoći da zajedno pronađemo najbolji put za dalji razvoj Srbije, i o tome u nastavku ovog događaja.